Nama najvažnije da stvaramo menadžere. A gde će da proizvode ti menadžeri? Zavisi. Ako oni proizvode, ako je to Kina, Kina, vi znate koliko se Evropa razvila na račun Kine. Jeste sad ima problema zbog Kine, ali se razvila na račun Kine. E sad, mora da se razvijaš, mora da vojiš račun o sobom, a to država mora da stimuliše. Ako država želi Srbija neke proizvodnje, ona mora da da subvencije. Ako, znači, mi imamo menadžera, on će proizvoditi tamo gde mu najjeftinije da zaradi. Menadžer mora samo da zarađuje pare. To mu je osnovno, to je osnovno. Ja...